Ovogodišnji ciklus kviza Šta znaš o zdravlju u organizaciji Paraćinskog crvenog krsta i Odbora za prevenciju bolesti i zavisnosti završen je finalnim takmičenjem, priredbom i uručivanjem vrednih nagrada za najuspešnije pojedince u različitim oblastima kao i najuspešnije ekipe. Domaćin finalnog dešavanja bila je osnovna škola Stevan Jakovljević. Mi smo sa samim pripremama za ovo krenuli još negde polovinom septembra meseca. Izvlačenje parova i podela materijala za učenje je bila 30. oktobra, 15. novembra smo krenuli sa samim takmičenjem i evo do današnjeg dana smo uspeli da završimo, znači u toku ove kalendarske godine, da završimo i samo takmičenje i da dobijemo praktično i pobednike ovogodišnjeg ciklusa kviza Šta znaš o zdravlju, to je ekipa odeljenja 603 osnovne škole Đuro Jakšić, drugoplasirana ekipa odeljenja 601 osnovne škole Stevan Jakovljević i danas smo i pogledali najuspešniju predstavu u toku izvođenja celog ciklusa kviza, to su pripremili učenici odeljenja 601 osnovne škole Vukarađić iz Potočića. U kvizu, zbog tematike bliski uzrastu, učestvuju učenici šestih razreda paraćinskih osnovnih škola. Oni ulaze tad u pubertet i sve ih interesuje, tako da bolje je da mi njima kažemo napred šta ih očekuje u svemu ovome, a naše oblasti su pored toga što nam pričaju koje su njihove tajne u pubertetu, tajne odrastanja. Ovo najznačajniji oblast koju najviše pažnje posvećujemo, to je oblast od radoznalosti do zavisnosti, mada ni ostale su manje važne, ali kažem, od radoznalosti do zavisnosti gde najviše obrađujemo teme koje se tiču alkoholizma, narkomanije, pušenje itd. I smatramo da je jedan ovakav način takmičenja lakše dopre, kroz ovaj način, lakše dopre do dece nego ako bi radili klasično predavanje i u tom smislu neke radionice. Osim bogatih nagrada, pobedničkoj ekipi je uručen pehar. Pojedinci su dobili nagrade za najbolje pokazano znanje u oblastima higijene, tajni odrastanja, od radoznalosti do zavisnosti, poznavanja bolesti i zavisnosti, poznavanja crvenog krsta, brzini slaganja reči iz predmetornog sadržaja i formiranja slagalice. Nagrađeni su i učenici osnovne škole Vukarađić Potočac za izvođenje predstave Nemušti jezik. Najuspešnije očekuje izlet koji će biti organizovan na proleće sledeće godine.